J.M. 32 godine, majka iz Pančeva koja je uhapšena zbog sumnje da je 3 meseca brutalno tukla svoju ćerku 3 godine, otkrivena je tako što je njen suprug, otac deteta, postavio skrivenu kameru u kući jer je sumnjao da zlostavlja dete. Prema informacijama koje posjedujemo, njen muž je posumnjao da zlostavlja dete, postavio skrivenu kameru i njegove crne pretpostavke su se obistinile. Otac je potom snimke predao nadležnima koji su reagovali i uhapsili osumnjičenu majku. Podsjetimo, Osnovno javno tužilaštvo u Pančevu u saradnji sa PU Pančevo uhapsilo je J.M. iz Pančeva zbog izvršenja krivičnog dela nasilja u porodici. J.M. je u vremenskom periodu od decembra 2022. godine do 21. marta ove godine u porodičnom stanu u Pančevu vršila nasilje nad maloletnom ćerkom, tako što je istu vređala, nazivala je pogrdnim imenima, vezivala joj ruke u hranilici za decu i izbacivala je na terasu. Po nalogu dežurne zamenice OJT Pančevo određeno je zadržavanje J.M. u trajanju od 48 časova i ista će uz krivičnu prijavu biti privedena radi saslušanja u svojstvu osumnjičene.